Na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu i ove godine organizuje se besplatna 3D modeliranje radionica koja je namenjena srednjoškolcima koji žele da nauče osnove ovog programa. Prvenstveno je namenjeno onim đacima koji nisu u mašinskoj struci i koji na taj način mogu da nauče nešto novo i zanimljivo. Predviđeno je da u toku te nastave kandidati savladaju osnove korišćenja programa za 3D modeliranje i da na kraju završene te obuke steknu osnovna znanja koja će im omogućiti da se dalje usavršavaju u veštinama korišćenja programa za izradu 3D modela. To se pokazalo prethodnih godina kao jako zanimljivo, jer učenici koji nemaju predstavu o tome šta je mašinstvo, na taj način steknu vrlo lepo viđenje jednog vrlo važnog segmenta danas u mašinskom inženjerstvu, kao što je 3D modeliranje i projektovanje 3D konstrukcija. Na kraju završene obuke učenici će imati priliku i da vide, odnosno da učestvuju u izradi fizičkoj tih 3D modela koje su oni napravili u našoj studentskoj radionici na 3D štampačima. Besplatna 3D radionica za modeliranje će se izvoditi na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu 28. januara i 4. februara u dva termina, a prijava zainteresovanih kandidata je do 25. januara.